35. minut, penal za Velež. Ajmo, Brandao da Souza. Ajmo, brazilski sine i Salvador Bahije. Ljubi loptu, Brandao. Brazilci kad daju gol, kažu Makumba. Pogledaju prema nebu i kažu Makumba. Trener je dobio žuti karton, da to vaš komentator registruje. Dina golu, Brandao da Souza. Brandao, Brandao, sa srećom Brandao. Samo koncentrisano, sine, brazilski. Brandao. Gol! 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 Makumba! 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 Brandao da Souza! 1-1! Posle 33 godine, nakon gola Vladimira Gudelja protiv Karca, Velež je postigao gol u Evropi. Brandao da Souza, ali sve zasluge Mekved osvajaču, Ćosiću, koji je pogodio u ruku Arona Trejnora. Brandao, mostarska crna perla. 1-1, ajmo Rođeri, Gungas, Gungas, Gungas. Penal je bio čist kao suza. Brandao, 1-1. On i Ćosić u njihovoj koprodukciji gol. Lakše se diše.